Kancelarija za mlade za sada broji 30 volontera koji su spremni za rad i naravno preko projekata, preko istraživanja projekata, preko istraživanja potreba mladih, Kancelarija za mlade će se truditi da mladom čovjeku naše opštine pruži priliku da svojoj opštini, svojoj okolini, ljudima naše opštine pomogne. Zahvaljujem se i lokalnoj samoupravi koja nam maksimalno izlazi u susret, kao i nekim nevladinim organizacijama s kojima imamo kontakt i s kojima planiramo dalju saradnju.